Na kapiji metalca Miroslav Jokić više puta je stajao pognute glave. Dobro je zapamtio trnovit put koji je prošlo preduzeće, mijenjajući vlasnike koji su mnogo obećavali i brzo odlazili, ali mu kaže za posljednjih godinu i po od kako je firmu preuzeo češki Termohem, sve miriše na nešto drugo. Šta je teže, štrajkovati ispred fabrike ili raditi? Štrajkovati ispred fabrike, naravno. Svi znamo da su mladi ljudi željni rada, posebno u ovakvoj firmi koja je uspješna i evo za ovo godinu dana koliko sam ja već tu, uvjerili smo se da ova firma i dalje može da radi punim kapacitetima. Proizvodili su razne metalne dijelove, a najviše predfabrikate za elektrofiltere za potrebe Bosanskog rudnika i termoelektrane Ugljevik, koje je isporučeno 1100 tona gotovog proizvoda. Direktor Živorad Krsmanović ne krije da je nakon isteka prvog godišnjeg ugovora nastupila manja kriza. Dosta smo umeđu vremenu sklopili ugovora u Crnoj Gori, imali smo nešto i van u Evropskoj uniji, međutim sve to sitno za ovaj kapacitet i za broj radnika. Prezimili smo nekako, proveli smo novogodišnje i ove praznike sa oskudicom posla. Srećom, hale su opet pune radnika kojih je trenutno stotinjak. Krsmanović kaže da su sklopili tri nova posla koja će garantovati stabilnost za naredni period, a najveći je za češki Melnik. Možemo i da se širimo i da sklapamo druge poslove. Ovo je neka baza koja nam pruža samo sigurnost da neće biti problema oko otpuštanja radnika, sigurnost narednih godinu i po dana. Saradnju su ostvarili i sa nekim crnogorskim partnerima, ali se radilo o manjim poslovima. Stalno zaposlenih ima 20, a najmanja zarada je između 350 i 400 eura, čime radnici nisu nezadovoljni. Plate su redovne, doprinosi se uplaćuju, menadžment firme je korektan prema radnicima, tako da samo neka Bog podrži. Krsmanović nagovještava i saradnju sa partnerima iz vremena dok je metalac lovio za giganta, za što je potrebno da se ispune svi standardi proizvodnje.